Od 2000. do 2006. godine trajala je gradnja džamije u prigradskom džematu Bare. Kako se radi o novoformiranom džematu nastalom izdvajanjem iz džemata Rapatnica, ovo je i prva džamija sagrađena u ovom naselju. Svečano je otvorena 19. augusta 2006. godine. Prvi imam ove džamije bio je Sifet Efendija Jahić, a zamijenio ga je sadašnji imam Mohamed Efendija Bašić, koji je ispričao sve o džamiji i džematu Bare. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Utječem se Allahu dželešanu od prokletog šetana u ime Allaha milostivog samilosnog. Neka je hvala i zahvala našem gospodaru Allahu dželešanu i neka salavat selam na njegovog poslanika Muhameda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Poštovana braća i sestre, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nalazimo se u džematu Bare, džematu koji je nastao 2000. godine kada je osnovan i formiran iz više džemata. Džemat Bare već dakle egzistira 20 godina. 2000. godine na čelu džematskog i građevinskog i odbora za osnivanje džemata je bio Hamid Kopačić. Prvi imam u džematu Bare je Sifet Efendija Jahić. Oba dva su preselili na ahiret i molim Allaha da im u kabuli seva upiše njihova dobra djela. Džemat Bare broji oko 480 domaćinstava. Prigradski je džemat. U ovom džematu moja služba je počela 2005. godine i evo već traje, hvala Bogu, 16 godina i nadam se ako Bog da i do penzije. Gradnja ove Allahove kuće je počela 2000. godine. Zemljište za ovu džamiju, za pravljanje ove džamije su po pola duluma uvakufili Hadži Avdo Ferizović i Hadži Hazim Ferizović, a po pola duluma su džematlije, odnosno dulum su džematlije kupile. Projekat za ovu džamiju je radio arhitekta Ibrahim Bajraktarević, na čemu mu se zahvaljujemo što je dakle ovakav lijep objekat dao na služenje narodu. U džematu Bare se odvija život sa 5 vakata namaza i svim ostalim obavezama koje nameće i pravilnici islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. U džematu Bare trenutno mektepsku nastavu pohađa oko 80 djece. Što se tiče aktivnosti džemata Bare, želim istaći prije svega da su vrijedne džematlije sa donatorima nakon pravljenja džamije i otvorili je 2006. godine sa jednom munarom. Drugu munaru je napravio Hadži Hazim Bašić sa svojom hanumom Sadijom, koja dakle krasi ovaj Allahov objekat. Kada su u pitanju vakifi ove džamije, istaću nekoliko njih, a neka mi halale svi oni, ako koga propustim, neka mi halale dakle na tome. Posebno dakle želimo kazati da je ovdje utkala sebe firma Hilana oko 70.000 maraka da bi ova džamija proklanjala, sa Hadži Nailom rahmetli Duranovićem, njegovom hanumom Hankom, sinom Almirom, ćerkom Almirom, snahom i unučadi, i molim Allaha da im to u kabuli u sevab upiše ako Bog da inšallahu teala. Ne možemo dakle ne kazati i ostale naše vrijedne džematlije koje su sebe uložile u ovaj Allahov objekat. Želim također istaći da ovu lijepu fontanu pred našom džamijom je napravio Almir Duranović u ime Allaha Đelešanuha, pred duše svoga rahmetli oca i svoje rahmetli kćerke Lejle i svoje majke Hanke. Kada su u pitanju ostale aktivnosti u ovome našem džematu, želim kazati da posebne aktivnosti ima mekteb. Mekteb, dakle, koji, kao što sam kazao, broji oko 80 djece, je uradio mnogo posla i aktivan je. Želim istaći da smo izdali 5 biltena, 2 zidne novine. Želim kazati da smo uradili CD Ilahija i Kasida. Također smo uradili nekoliko afišeja. Afiše kako treba obaviti namaz, afiše kako, na koji način klanjati i obaviti kurban i kurban bajram.
Također smo uradili omladinske tribine, imali smo redovno, imamo ih redovno u toku mjeseca januara i uradili smo jednu malu brošuru tih omladinskih tribina i imali smo dakle kada je prošle godine Rijasa Islamske zajednice u BiH proglasio mjesec avgusta i mjesec borba protiv droge, uradili smo nekoliko tribina i uradili smo također jedan afiše kojeg smo podijelili svim džematima na području Medresa Islamske zajednice Srebrenik. Uradili smo također zidne plakate za sve džemate sa našim mektavima i našom omladinom, na čemu im se zahvaljujem i molim Allaha Dželešanu da ih nagradi. Kada je na kraju, kada svedemo ovo sve, ne mogu a da ne kažem da smo prošle i pretprošle godine imali također ulaganja u ovoj Allahovoj kući. Zamijenili smo svu vanjsku ogradu oko naše džamije. To su isključivo bili donatori naše džematlije i firma MM Onyx. Također smo prostirku u džamiji našoj zamijenili, a donator za svu prostirku naše džamije je firma Bašak iz Špionici. Trenutno dužnost predsjednika džemata, džematskog odbora, obnaša Ahmet Morankić sa još 6 članova džematskog odbora i sve se dakle odvija na najljepši mogući način i uređujemo onako kako to dakle nalažu pravila islamske zajednice. I sada u duhu svega onoga što islamska zajednica naređuje se ponašamo i u ovome vremenu i u ovome vaktu i sada kada je dakle čitavo čovječanstvo Allah Dželešanuhu stavio na kušnju, evo i mi to sve dakle pridržavajući se tih mjera nastojimo da sačuvamo zdravlje ljudi i da sačuvamo svakog čovjeka jer nas na to jer nam to nalaže naša vjera, odnosno Kur'an Azimušan i sunet Muhameda sallallahu ta'ala alejhi ve sellem. Molim Allaha Dželešanuhu da sve one koji su bili inicijatori ovoga programa da ih Allah Dželešanuhu nagradi, a posebno dakle ponovo se zahvaljujem ovoj medijskoj kući Tata Bradi koja je došla i učinila da i mi dakle pošaljemo poruku našim vjernicima u ovome Mubarek mjesecu. Esselamu alejkum.